Nikud moja vojska neće ići. Moraš u Podgorinu, tamo je došlo do rasula. Ispod crvene zastave raspuštanja nema. Komisare! Šta hoćeš? Ubiše komisara! Pripazi dobro na tog Radekića, on svakog časa može prevagnuti na četničku stranu. Mustafa Nadarević. Od danas do daljnjega ja preuzimam dužnost komandanta. I Branislav Lečić. Po čijem naređenju? Komunjara. U filmu rađenom po romanu Branka Ćopića. U režiji Bate Čengića. Gluvi barut. Subota u 22:30.